Javni poziv za komercijalne banke za učešće u projektu kredita za domaćinstva koja nemaju riješeno stambeno pitanje otvoren je bio do petka 27. avgusta. Vlada je pozvala banke koje odobravaju kredite za finansiranje stambene izgradnje da podnesu ponude za učestvovanje u projektu. U pozivu koji je obavljen početkom avgusta navodi se da će vlada preneti polovinu novca komercijalnim bankama u skladu sa učešćem u projektu. U projektu 1000 plus stanova mogu učestvovati banke koje posjeduju odobrenje od Centralne banke Crne Gore, da mogu odobravati hipotekarne kredite fizičkim licima sa rokom dospijeća od 20 godina i imaju filijale u najmanje tri različite opštine u Crnoj Gori. Banke su dužne dostaviti ponudu koja se odnosi na kamatnu stopu, administrativne troškove, uslove kreditiranja i izjavu o ukupnom iznosu sredstava sa kojim banka namjerava učestvovati u projektu. Nakon završetka poziva, vlada Crne Gore će razmotriti sve dostavljene ponude i pozvati na pregovore banke koje su podnijele prijavu za učešće u projektu, kako bi se definisali konačni uslovi i kriterijumi za učešće banaka. Nakon toga će uslijediti zaključenje ugovora o saradnji sa bankama koje prihvate konačno definisane uslove i kriterijume za učešće u ovom projektu. Ukupna vrijednost projekta je 50 miliona eura, od kojih 25 miliona eura obezbeđuje država preko aranžmana sa bankama za razvoj Savjeta Evrope, 22,5 miliona domaće komercijalne banke, a 2,5 miliona građani minimalnim sopstvenim učešćem.